Načelnik opštine Istočno Novo Sarajevo Ljubiša Ćosić istakao je da je ovo odličan primjer saradnje dvije opštine, od kojih je jedna u Republici Srpskoj, a druga u Federaciji BiH, napominjući da postoji još mnogo projekata koje mogu zajednički realizovati. Ova staza narodno-oslobodilačkog staza boraca u Narodno-oslobodilačkom ratu je uređena adekvatno i evo, mislim da s obzirom da je suštinska nadležnost i da je teritorija Novog Sarajeva, najveći teret je svakako pao na ljude iz Novog Sarajeva i njihovo preduzeće je to radilo, a Istočno Novo Sarajevo je kroz aktivnosti projektnog tima dalo svoj doprinos. Inače, moram da kažem u ime opštine Istočno Novo Sarajevo da sve što budemo radili na ovom području zajednički svakako ćemo pružiti podršku kako materijalno, tako ljudski i kroz svaki mogući oblik angažovanja. Načelnik opštine Novo Sarajevo Nedžad Koldžo naglasio je da je ovo dobar primjer međuopštinske saradnje, te napomenuo da je Savjet Evrope pokrenuo projekat jačanja povjerenja opština kroz realizaciju zajedničkih projekata. A ono što je u ovom trenutku najvažnije je evo da zaista postoji jedan izuzetno dobar vid saradnje između Novog Sarajeva, Istočnog Novog Sarajeva i da je to, smatram, jedan jako svijetal i dobar primjer kako se zajedničkim projektima može raditi na jačanju međusobnog povjerenja u entitetski podijeljenim opštinama, a kroz realizaciju onih projekata koji se tiču naše zajedničke istorije. U kulturnom programu na platovu kod Tvrđave učestvovali su učenici i nastavnici osnovnih škola Grbavica 1 i Sveti Sava. Nakon obilaska memorijalnog kompleksa uz osvrt na realizovane aktivnosti na čišćenju i uređenju dijela parka, posjetiocima je održano kratko predavanje o značaju spomen parka Vraca.